Olimpijski bazen Otoka domaćin je državnog plivačkog prvenstva za mlađe kategorije. Ekipa TV1 je danas bila na olimpijskom bazenu. Danas imamo državno Bosne i Hercegovine za mlađe kategorije, odnosno mlađe kadete. Ukupno učestvuje 18 bosansko-hercegovačkih klubova sa 252 učesnika. Organizator je Plivački savez Bosne i Hercegovine, a tehničku realizaciju i organizaciju radi Plivački klub Bosna. U ovim kategorijama Bosna ima 24 svoja takmičara. Netom su održane i pripreme plivačkog kluba. Dio plivača se vratio sa priprema, spreman, želja novih pobjeda i svakako i novih medalja. Tako da imamo lijepa i dobra očekivanja.